Božić u prethodi veliki božićni post koji traje od 28. novembra do 6. januara. Post bi trebalo dušu i telo da očisti od telesnih i duševnih strasti. Post nije samo odricanje od mrsne hrane, on podrazumeva molitve i činjenje dobročinstava, uzdržavanje od loših misli, želja i dela. Kako kaže za našu televiziju sveštenik Miodrag Andrić, odmah po rođenju Boga mladenca Hrista u pećini Vitlejemskog sa neba se začula anđeoska pesma. Slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Ova anđelska pesma sadrži u sebi tri velike istine i na ovim rečima, kao na tri kamena temeljca, počiva način, smisao i cilj života. To je poruka koja uvek treba da obitava u našim srcima i sada uoči božićnih praznika. I naravno da kroz ovu poruku, kroz poruku predivne anđelske pesme, razmišljamo zapravo o tom miru, kakav mir treba da nađemo pre svega u sebi, pre svega kakav mir treba da pružamo drugima i koji je to zapravo mir. Ovde se radi o Božjem miru, o miru našeg Bogomladenca, Gospoda Isusa Hrista, i mi zapravo treba da tragamo o Božiću koji treba da se vrati u našu dušu, da se pomirimo sa drugim ljudima, da prihvatimo ovaj svet onakav kakav jeste, ali i da ga obožimo kao hrišćani, da ga gledamo drugačijim očima. Božić je najradosniji hrišćanski praznik jer se tada rađa Bogomladenac Isus Hrist. Ovaj praznik posebno vole deca jer je on i vreme darivanja i veselja, ali i okupljanja porodice, razmena dobrih misli i činjenje dobrih dela. Radost, to je ono što je poruka ovog našeg praznika, koji je poznati kao dečiji praznik, praznik dece, praznik darivanja, jer dar koji mi dobijamo ovim praznikom, a to je Bogomladenac Hristos, nas opominje i podsjeća nas uvek da je to najveći dar koji je došao sa neba. Božić je praznik rođenja novog života, dece i roditeljstva i kao takav obeležava se najlepšim verskim običajima. Osnovni elementi proslave Božića prisutni su svuda: unošenje badnjaka u kuću, njegovo paljenje, badnje veče, česnica i položajnik.